Da, ali bih vodio politiku najciničniju moguću prema Europskoj uniji i najracionalniju sa stanovišta Crne Gore, vodio bih politiku koja bi koliko je moguće koristi mogla donijeti Crnoj Gori, pokušavajući da maksimalno zaštitim interese Crne Gore. Ja mislim da je još uvijek potpuno izvjesno da je bolje biti u nego izvan Europske unije, posebno za Crnu Goru, jer se za nas pokazalo pogubnim to što su vrata integracija zatvorena. Mi ne bismo imali ovaj problem da smo prije 3 godine ušli u Europsku uniju.